Dobroveče. Na programu Radio Televizije Stara Pazova slede vesti. Premijer Aleksandar Vučić izjavio je danas u Briselu posle sastanka u sedištu NATO da nije bilo pritisaka u pravcu učlanjenja Srbije u NATO. Vučić je u izjavi novinarima istakao da alijansa poštuje vojnu neutralnost Srbije, ali i da je NATO jedan od prvih partnera naše zemlje kada je reč o očuvanju mira, stabilnosti i ekonomskog napretka. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg izjavio je danas posle sastanka sa premijerom Vučićem da je Srbija izvoznik stabilnosti u regionu. Premijer je naveo da je tokom otvorenih razgovora sa Severnoatlantskim savetom naglasio da se Srbija nalazi na evropskom putu, da ima dobre odnose sa Ruskom federacijom i da želi da unapređuje dobru saradnju sa alijansom. U prethodnih 10 godina u Srbiji je ubijeno 327 žena u slučajevima rodnog nasilja, a samo 2015. godine centrima za socijalni rad prijavljeno je skoro 19.000 slučajeva nasilja nad ženama. Rečeno je danas u debati u Beogradu kakav je odgovor na nasilje. Na skupu priređenom povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama 25. novembra poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković ocenila je da je neravnopravnost žena suština problema. Kompanija Swiss Lion Takovo, u okviru koje posluje i fabrika Juvitana iz Inđije, najavila je da će trajno isključiti iz proizvodnog programa 18 vrsta spornih dečijih kašica i sokova za koje je Ministarstvo zdravlja zatražilo povlačenje iz prodaje zbog nedozvoljene količine pesticida. Ta kompanija zatražila je i hitan povraćaj spornih kašica Juvitana iz svih veleprodaja i maloprodaja u Srbiji u centralni magacin proizvođača. Navedeni proizvodi su trajno isključeni iz proizvodnog programa Dečije hrane Juvitana, piše u saopštenju. Na javnom uvidu u prizemlju zgrade i na sajtu opštine Stara Pazova je nacrt izmena i dopuna plana generalne regulacije Banovaca, koji je donet 2010. godine, a posljednja izmena završena je 2013. godine. Dinamičan prostor i stalne promjene na terenu uslovile su izmene, rekao je u razgovoru za Radio Televiziju Stara Pazova Darko Isailović, vršilac dužnosti direktora urbanizma. Među razlozima izmena je i dopuna pravila građenja u nekim blokovima, a Isailović je apelovao da se u gradnji poštuju planska dokumenta. Strateški cilj je, po njegovim rečima, omogućavanje izgradnje, regulacije i uređenja prostora. Primedbe na nacrt izmena i dopuna plana generalne regulacije Banovaca mogu se dostaviti u pisanoj formi Odeljenju za urbanizam i građenje. Najkasnije do 29. novembra javna sednica Komisije za planove Skupštine opštine Stara Pazova biće u ponedeljak 5. decembra. Sledi izjašnjavanje lokalnog parlamenta o ovom dokumentu krajem godine, a na snagu bi mogao da stupi početkom 2017. Kako bi se podigao stepen bezbednosti u saobraćaju, svim vozačima je omogućeno da besplatno provere tehničku ispravnost svog vozila u objektima Automoto Saveza Srbije u okviru akcije Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, koja traje do 26. novembra. Sa tehničkom ispravnošću vozila smanjuje se broj udesa koje izazivaju tehnički neispravna vozila i jako je važno da što više građana iskoristi ovu akciju. U Automoto klubu Zastava u Staroj Pazovi kažu da je od 27 vozila koliko su pregledali 7 neispravnih i da je problem uglavnom u kočnicama i gumama. Automoto Save Srbije u saradnji sa Upravom saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila sprovodi ovu tradicionalnu akciju dva puta godišnje, u junu i u novembru, sa ciljem da se poveća broj tehnički ispravnih vozila, jer je to jedan od načina da se spreče ljudske žrtve, a utiče i na opštu svest i odgovornost u saobraćajnoj kulturi. Nakon isteka akcije u saobraćajnoj policiji najavljuju pojačane mere kontrole ispravnosti vozila. Prema pravilniku o utvrđivanju zdravstvene sposobnosti fizičkih lica za držanje i nošenje oružja koji je stupio na snagu ove godine, svi lovci od 1. oktobra u obavezi su da izvrše lekarske preglede nakon kojih će dobiti uverenje da su sposobni za nošenje i rukovanje oružjem prilikom lova. Neadekvatno rukovanje oružjem u lovištu tokom lova po lovce može imati često kobne posljedice. U lovačkom udruženju Stara Pazova ističu da su u proteklih 15 godina imali samo
jedno ranjavanje lovca, te da konstantno rade na obučavanju svojih članova kako bi se na pravi način upoznali sa pravilnim držanjem, čuvanjem, rukovanjem i upotrebom oružja u lovištu. U Staropazovačkom udruženju lovaca, koje gazduje lovištem Dunav Srem sa preko 400 lovaca, ističu da obuke koje sprovode u mnogome doprinose bezbednosti članova tokom lova. Novim pravilnikom Ministarstva zdravlja na prvom mestu predviđeni su psihijatrijski i psihološki nalazi kako bi se utvrdio eventualni pad praga tolerancije, usled čega bi oružje moglo da predstavlja problem za njegovog vlasnika, odnosno lovca, kao i za okolinu. Sutra jutro vedro i hladno. Tokom dana biće pretežno sunčano i dalje iznad prosečno toplo za ovo doba godine. Jutarnja temperatura 3, dnevna 14 stepeni. Toliko u ovom izdanju vesti. Vama hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno večer.